Neposredno nakon provale u trafici Moj kiosk u Beogradu uhapšeni su osumnječeni 34-godišnji DN, 20-godišnji DM i 23-godišnji M. Kako se sumnja, oni su brusilicom isekli šarke i katanac na vratima prodajnog pulta i iz trafike ukrali veću količinu cigareta, alkoholnog pića i drugih artikala. Policija osnovano sumnja da je ova trojka tokom marta ove godine obila 5 trafika u Beogradu i jednu u Novom Sadu, iz kojih su uglavnom krali cigarete. Vrednost ukradene robe procenjuje se na više miliona dinara. Osumnjičeni koji se terete za krivična dela teška krađa, uz krivičnu prijavu privedeni su nadležnom tužilaštvu.